37 najuspešnijih učenika iz srednjih škola u Pirotskom okrugu, koji su postigli odlične rezultate na takmičenjima iz istorije, dobilo je zahvalnice i prigodne nagrade, a koje je organizovao Istorijski arhiv Pirot u saradnji sa aktivom nastavnika istorije Pirotskog okruga i Udruženjem istoričara Pirota. Cilj manifestacije je da okupi, afirmiše i nagradi mlade ljude koji se bave istorijom kroz takmičenja, istraživanja ili na bilo koji drugi javno prepoznatljiv način. Krajnja ideja je da to preraste u tradiciju, što eto negde možda i uspevamo s obzirom da je ovo treći put da eto okupljamo učenike srednjih škola sa najboljim rezultatima na takmičenjima i pokušavamo kroz eto jedno skromno nagrađivanje da im pošaljemo poruku koliko je bitno ono što rade, koliko zavređuje pažnju i koliko su zapravo eto oni možda i jedna reprezentacija Pirota u bavljenju istorijskom naukom. Kad kažem reprezentacija, mislim na činjenicu da je njih 12 iz okruga predstavljalo ovaj naš kraj na državnom nivou, dvoje od njih su postigli zaista vrhunski rezultat, jedno drugo mesto u Republici, jedno treće mesto, što je svakako za jednu malu sredinu skromnih kapaciteta zaista veliki uspeh. Nama je velika čast i zadovoljstvo da treću godinu za redom okupljamo najbolje učenike, takmičare iz istorije sa teritorije Pirotskog upravnog okruga. Posebno zadovoljstvo je što smo napravili odličnu saradnju sa Arhivom Pirota i sa Udruženjem istoričara Pirota, naravno uz podršku svih srednjih škola Pirotskog okruga. Ove godine smo nastavili kontinuitet i niz sjajnih rezultata iz prethodnih godina, što samo pokazuje odličan rad i nastavnika istorije, ali isto tako i veliki trud i zalaganje samih učenika koji su izabrali istoriju za takmičenje. Ovo je treći put da se organizuje ovakva svečanost. Ujedno to je i podsticaj đacima da uče i da rade. Na takmičenje iz istorije sam se prijavila iz ljubavi prema istoriji, što iz patriotskih razloga. Spremanje takmičenja mi nije palo teško, budući da jako volim istoriju. Prosto radili smo i sa profesorom, dosta smo se spremali, tako da je uspeh bio neizostavan. Učestvovala sam na okružnom takmičenju iz istorije. Meni je ovaj predmet zanimljiv još iz osnovne škole i volim da učim te godine i zanimljivo mi je sve oko istorije. I pripremala sam se negde skoro 2 meseca za takmičenje i nadam se da će sledeće godine biti bolje. Pre svega bih da se i zahvalim svojim takmičarima i da kažem da sam izuzetno ponosna na njih. Mi kao srednja stručna škola eto negujemo i te opšte obrazovne predmete. Jako mi je drago što deca u našoj školi godinu dana samo izučavaju istoriju, ali se i učenici iz druge i treće godine javljaju za učešće na takmičenju, što meni naravno jako znači. Dolazili su na redovne dodatne nastave, dakle iako ne slušaju predmet onako redovno, dolazili su, pohađali i to se vidi po rezultatima. Imamo 4 učenika koji su se plasirali na republičko takmičenje i ja se zaista nadam da će svake sledeće godine biti sve bolje uspesi. Ova manifestacija je prvi put održana 2021. godine.